Upravni odbor Uprave za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine donio je odluku o posebnoj i minimalnoj akcizi na cigarete i duhan za 2015. godinu. U skladu s tom odlukom od početka 2015. godine na cigarete se plaćaju dvije akcize, proporcionalna u visini od 42% od maloprodajne cijene i fiksna u iznosu od 1,05 konvertibilnih maraka po paklu cigareta. Minimalna akciza, odnosno zbroj minimalne i fiksne za 2015. godinu, ne može biti manji od dvije konvertibilne marke. To konkretno znači da nas od početka 2015. godine očekuje poskupljenje cigareta. Do 30.11. svi proizvođači i distributeri cigareta moraju dostaviti nove maloprodajne cijene koje će biti na snazi od početka 2015. godine. Tada ćemo znati precizne cijene cigareta. Cigarete će tako poskupjeti u prosjeku za 10 do 15 feninga po kutiji. Na osnovu ove odluke od 1. januara 2015. godine utvrđene su i akcize na duhan. Akciza po kilogramu je 79,60 km za 2015. godinu. Naravno, svi oni koji se bave prodajom cigareta imat će obavezu da 1.1. prije početka prometovanja popišu zalihe, izvrše obračun razlike akcize i da tu razliku uplate na jedinstveni račun Uprave za indirektno oporezivanje. Iz Uprave za indirektno oporezivanje podsjećaju da se odluke donose u skladu sa Zakonom o akcizama u Bosni i Hercegovini i evropskim direktivama koje se odnose na ovu oblast.